Da, u ovom takmičenju je učestvovalo ukupno 15 škola iz cijele Bosne i Hercegovine. Željeli smo da učenici primijene sva znanja koja su stekli kroz rad u sekcijama poduzetništva u svojim školama. Oni su radili na ovim poslovnim planovima od decembra 2023. godine do marta 2024. Na našu adresu je stiglo 18 poslovnih planova koje je stručni žiri pregledao, ocijenio i izabrao 7 najboljih. Mi ćemo danas poslušati prezentacije tih 7 najuspješnijih poslovnih planova, a njih će ocijeniti ponovo stručni žiri u sastavu 5 predstavnika lokalnih kompanija, a to su trgovački lanac Bingo, zatim robna kuća Tuzlanka, zatim Leftor d.o.o., stomatološka ordinacija Dental House i Ambijent arhitektonski atelje. O čemu su poslovne